Ja sam Milanja Čičković, sportske igre mladih. Na terenima sportskim, naravno, ovdje u osnovnoj školi Karadžić Šišković, upravo očekujemo početak turnira. Kaži nam o kakvom je turniru reč, koje ekipe učestvuju i koja je organizator? Reč je o Coca-Cola kupu koje se održava danas u Smederevskoj Palanci. Organizator su sportske igre mladih. Trenutno ovdje vidimo tri ekipe, ja mislim da su došli dečaci iz Zazanje i lokalne ekipe Hrš i Him. Pobjednik ovog turnira očekuje državno finale koje se održava u Beogradu krajem jula, a pobjednik tog finala državnog ide na veliko međunarodno finale u Split koje će biti početkom avgusta. Takmiče se pretpostavljamo samo u osnovnoj školi, kažite nam kakav je sistem takmičenja. Pa ovdje će biti danas kup takmičenje, pobednici se plasiraju na to državno finale, a ostali će imati šansu u nekom drugom mjestu.